Ustoličenje novog mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikije održat će se 4. septembra na Cetinju, poručuje predsjednik vlade Zdravko Krivokapić. Tvrdi da će država pokazati tu da je jača od onih koji, kako navode, pokušavaju da pokažu da su jači od institucija sistema. Država mora da pokaže da je institucija kojoj se vjeruje i koja je jača od bilo kakvih tih varadnih institucija koje pokušavaju da poremete sve u Crnoj Gori. Ja vam tvrdim, doći ću na Cetinje. I to doći ću bez obezbeđenja. Neka svaki komitar koji ima nešto protiv mene, lično mi kaže šta sam ja to uradio protiv Crne Gore. Krivokapić je tokom posjete Pljevljima poručio da neće osnovati političku partiju, makar ne 28. avgusta, kao što su to tvrdili u medijima pojedini politički analitičari. Kao i po mene potrošeni političari koji čitavo života spinuju određene, ja ću to sad vam kažem, onim Vukovim rečnikom, laži i ostaju živi. Krivokapić je obećao da će Pljevlja za 18 mjeseci dobiti novu opštu bolnicu, za to već postoji opredjeljena parcela i plan, što je, kako smatra predsjednik vlade, dobra osnova da se krene u izgradnju bolnice. Ako Kinezi mogu da naprave jednu bolnicu koja ima, evo ja sam više zaboravio koliko kreveta, zašto mi ne bi mogli za jednu godinu i pol dana da imamo jednu modernu, savremenu bolnicu koja ne služi samo opštini Pljevljima, nego i okolnim opštinama. On vjeruje da je u Pljevljima potrebno pokrenuti ponovo građevinsku industriju, posebno cementaru. Najavljuje da će se u 2022. nastaviti s izgradnjom autoputa i ostale putne infrastrukture, što bi bio zamajac za buđenje industrije. Ovo je vrijeme u kome Crna Gora, da bi bila drugačija, mora da se radi, da se manje priča, više radi, da imamo više projekata. Kao što je ministar financija rekao, 2022. godine neće biti problem para, nego će biti problem imamo li projekata ili nemamo projekata. Krivokapić je poručio i da kao glavni problem Pljevalja vidi nedostatak čistog vazduha, zbog čega je neophodno pothitno se okrenuti zelenim izvorima energije i raditi po ekološkim standardima.